Dobro, ja se pozdravim u ime Pokreta za promjene Demokratskog fronta. Tema ovoga presa je način i mehanizmi kako vlada Crne Gore može da zaštiti interese građana i privrede u vanrednim uslovima, mogu slobodno reći uslovima rata i ratne ekonomije. I želim odmah na startu da kažem da je nevjerovatna kampanja koja se ovih dana vodi od određenih političkih struktura, prije svega u bivšoj vladi, dakle od eksperata, po znacima navoda Zdravka Krivokapića, dakle Mickeja Spajića i Jakova Milatovića, s druge strane također od drugih političkih struktura, prije svega od strukture političkog krila Vlasika Vijesti URE, da je neophodno da se zakaže skupština da bi vlada reagovala i zaštitila interese građana i države u pogledu eskalacija cijena goriva, energenata i osnovnih životnih namirnica. Dakle, odmah na startu da kažem da to nije istina. I pozivam sve ove medije i političke strukture koje dezinformišu javnost i stvaraju političku klimu harange protiv Demokratskog fronta koji se bori prije svega da se zaštiti ustavni poredak, osnovni principi demokratije, da se spriječi prekrajanje izborne volje građana i da se donose one odluke koje su u interesu građana i države Crne Gore, da to prestanu da rade. Situacija u zemlji je veoma teška. Da je Demokratski front ušao u vladu, mi bi već danas odlukama vlade, uredbama vlade, zamrzli ili smanjili cijene goriva, naftnih derivata, osnovnih životnih namirnica, bez zakazivanja sjednice Skupštine. Vlada po Ustavu vodi unutrašnju i spoljnu politiku i u uslovima poremećaja na tržištu, a da ne govorim u uslovima rata u Evropi, koji sigurno će trajati dosta dugo, ima sva ustavna ovlašćenja i mehanizme da svojim odlukama već danas ograniči cijene energenata i građani Crne Gore moraju da znaju da je ova kampanja o tome da treba u Skupštini da se usvoje zakon i da bi se smanjila cijena goriva i životnih namirnica, neistinita, netačna, da se radi o tom medijskom spinu, propagandi koji ne rešava problem, a posljedica toga je, u stvari uzrok toga su sukobi u vladi. Dakle, to su sami ministri rekli, da su oni mogli uredbom da to urade, ali da Drita Nabazović već duže vremena ne dolazi na sjednice vlade i blokira donošenje bilo kakvih odluka. I sada, s jedne strane, ova politička organizacija eksperata Evropa Sad ili zbog kampanje u Beranama i zbog političkog rezultata njihove liste Berane Sad, a Dritan s druge strane zbog svojih političkih interesa i sukoba žele da javnosti prikažu da je to što građani plaćaju i privreda skuplje cijene goriva i osnovnih životnih namirnica rezultat nezakazivanja Skupštine. Ne, to je rezultat svađa u vladi, to je rezultat njihovih sukoba i zloupotrebe državnih funkcija, najvećih, dakle ministara, vlade, u ostvarivanju njihovih političkih interesa u izborima u Beranama. Dakle, građani Crne Gore, već danas vlada može svojim odlukama, svojom uredbom da ograniči zamrzne cijene energenata, može čak i da smanji cijene naftnih derivata, osnovnih životnih namirnica, zbog toga što vlada ima sva ustavna ovlašćenja. I to je informacija koju sam ja danas želio da podijelim s vama sa pres pozicije, jer očigledno da mnogi mediji učestvuju u kampanji, iznoseći neistinu. Evo, ja pozivam, dakle, bilo koga od ministara, od bilo koga, zakažite duel na javnom servisu ili bilo gdje, pa da vam ja objasnim kako vlada treba da se ponaša u uslovima ovakvih poremećaja na tržištu i kako to prava i odgovorna vlada radi. Nažalost, mi imamo u vladi ministre koji nemaju iskustva, koji ne znaju kako se ponašati u kriznim situacijama. Ja sad želim ovdje da pređem na drugi dio preskonferencije, da građanima Crne Gore kažem da je vrijeme da Crna Gora shvati da se ona nalazi u ratnom okruženju i da je vrijeme da razgovaramo o ratnoj ekonomiji. Ova kriza, ovaj rat između Rusije i Ukrajine nije samo rat između dvije suverene države, radi se o ratu Rusije protiv globalne duboke države, on će dugo da traje. Dakle, on se neće brzo završiti. Izjava ministra Mickeja, mog omiljenog naravno ministra u ovoj paloj vladi, da će prema njegovim informacijama koje su mu dali brokeri sa berzi, cijena nafte za dvije sedmice, baš pred izbore u Beranama, biti stabilizovana i smanjena, je prosto opasan voluntarizam, neznanje i igranje sa opasnim stvarima. U situaciji globalnog rata, kakvog imamo sad u Evropi, cijena goriva, berzanski indeksi, kursevi, valuta su oružje
Znači, cijena nafte je podjednako snažno oružje kao interkontinentalne rakete, krstareće rakete, topovi, tenkovi. I sasvim je jasno, evo ja mogu sada da vam kažem da cijena nafte neće biti smanjena na bazi procjena brokera sa berzi, jer će o cijeni nafte odlučivati lideri vodećih sila na svijetu, proizvođača nafte, dakle i potrošača nafte, i to sigurno neće biti posljedica tržišnih odnosa, nego posljedica geopolitičkih odluka. Dakle, poštovani građani Crne Gore, zemlja se nalazi u opasnom okruženju, kriza će dugo trajati, najmanje dok se ne izabere Donald Trump za predsjednika Sjedinjenih Američkih Država, što može biti recimo za godinu ili za dvije godine, zavisi od političkog razvoja situacije u Sjedinjenim Američkim Državama. Tek tada će početi pregovori o, vjerovatno, uspostavljanju nekog novog svjetskog poretka, nekih novih međunarodnih odnosa. Sve do tad male zemlje, ovako podijeljene, posvađane, opljačkane, sa ovakvim amaterima na važnim državnim funkcijama, bit će žrtve sukoba velikih sila. Dakle, mi moramo preći na djelovanje u ratnim uslovima. Ne postoji tržište, ne postoje više berze, ne postoje nikakvi parametri koje možete koristiti u funkciji procjena kretanja ekonomskih u Crnoj Gori. Vrijeme je da se napravi nacionalno jedinstvo, konsenzus, sa osnovnim ciljem očuvanje mira i stabilnosti u zemlji i obezbjeđivanje ili očuvanje osnovne biološke i ekonomske supstance zemlje. Očigledno da ovi mladi eksperti, Singapurčani ili već koji su, ne znaju šta znači kako se zemlja vodi ni u normalnim uslovima, a da ne govorimo da nemaju pojma kako se zemlja vodi u uslovima rata, u uslovima krize. Dakle, država mora preuzeti odgovornost za funkcionisanje osnovnih servisa, za obezbjeđivanje životnih namirnica po cijenama koje u ovom slučaju ne mogu biti tržišne. Moraju biti dio nacionalnog konsenzusa. U tom nacionalnom konsenzusu, osim političkih partija, treba da učestvuju i preduzetnici, vjerske organizacije, univerzitet, poslodavci, dakle sindikat. Jednostavno, vrijeme krize zahtjeva da se sve političke razlike stave po strani, da se politička borba pauzira, međusobne omraze, kompleksi, frustracije, ambicije, dječački snovi Dritana Abazovića, pa kad prođe ova kriza, neka izađe sa svojim dječačkim snovima na izbore, pa neka vidi koliko građana Crne Gore će podržati ostvarivanje njegovih dječačkih snova i otvaranje klinike u Ulcinju na ime njegove sestre. Ima tu dosta stvari koje u izbornoj kampanji možemo da kažemo, ali nije vrijeme za to. Dakle, vrijeme je za nacionalno jedinstvo, za odgovornost. Vlada mora biti sastavljena od iskusnih ljudi, patriota, profesionalaca, kompetentnih ljudi koji će znati da vode državu u uslovima rata. Možda ovo nije prijatno da čuju ljudi, vjerovatno mlađe kolege političari ne znaju o čemu ja pričam, ali mi malo koji smo iskusili 90. i koji smo malo više prošli, koji malo više iskustva, imamo i mnogo više odgovornosti. Dakle, doći će do problema u lancima snabdijevanja, cijene energenata će rasti, cijena osnovnih životnih namirnica više neće biti formirana na bazi tržišnih uslova, neće je biti. Dakle, morat ćete imati razvijene bilateralne odnose, morat ćemo voditi računa o miru i stabilnosti u Crnoj Gori. Veoma je opasno. Najave koje već imamo sada, posebno da kažemo toga kancera vijesti, koji već sada ovdje najavljuju atmosferu 1948. možda da ocimaju nove gole otoke i da se mi sad svrstavamo ko je za Putina, ko je protiv Putina, ko je za Rusiju, ko je protiv Rusije, to je opasno. Crna Gora je u istoriji mnogo puta stradala tako što smo se mi unutar zemlje sukobljavali zbog interesa velikih sila. Sada je konačno vrijeme da se artikuliše jedna ozbiljna odgovorna državnička pozicija da sačuvamo svaki život i da sačuvamo svakog čovjeka, da sačuvamo radna mjesta, ekonomsku supstancu ove zemlje i da kroz formiranje te vlade nacionalnog jedinstva i uopšte kroz rad na stvaranju svijesti o potrebi da u ovakvim ratnim uslovima je neophodno jedinstvo, sloga, odgovornost, solidarnost, jer je izvjesno da će ova kriza proizvesti povećanje siromaštva, da će proizvesti smanjenje broja radnih mjesta, nedostatak ili izostanak prihoda od turizma. Ko će doći ljetos da ljetuje u Crnu Goru? Ako mi svaki dan optužujemo Rusiju, a to je 30%, 40% turista nam dolazi iz Rusije i Ukrajine, iz Kazahstana. Ako blokiramo nebo za dolazak ruskih kompanija, pa znači neko treba da kaže tim ljudima da ćemo ostati bez 500 miliona eura, ili ne baš bez 500, ali bez 300-400 miliona eura. Još ako optužujemo Srbiju da Srbija ima neprijateljske ambicije prema državi Crnoj Gori, ja ih ne vidim, ali evo,
ako neko ima, neka kaže, ostaćemo i bez srpskih turista. Ja ne razumijem, može li neko da mi objasni u Crnoj Gori kakva je to politika Dritan Abazović iz Antalije poziva ruski narod da smijeni Putina. To me podsjeća na jednu anegdotu koja je nažalost istinita. Kada je 68. godine sovjetski tenkovi, kada su ušli u Prag, ovi znaju o čemu se radi, kada su ušli u Prag, u Češku republiku, jedna partijska ćelija iz Gornje Morače je zakazala hitni partijski sastanak i poslala ultimatum Sovjetskom savezu da se u roku od 24 sata povuku iz Češke. A kad istekne ultimatum, ta partijska ćelija je zaprijetila Moskvi da će napraviti novi sastanak partijske organizacije. Dajte ljudi da se ozbiljimo, radi se o velikom globalnom ratu. Niti je Crna Gora učestvovala u početku tog rata, niti će Crna Gora pa ni Dritan Abazović učestvovati u sklapanju mira. Situacija je ozbiljna, nije kratkotrajna, dugo će trajati. Nemojte opet da ispadne Medo je sve u pravu, a kad svima bude jasno, bit će kasno. Ja vas zaista pozivam sve, i političku elitu, i društvenu elitu, medije. Manimo se svrstavanja na jednu ili na drugu stranu i isticanja u lojalnosti Amerikancima ili Rusima. Mi smo mala zemlja, podijeljena, opljačkana, posvađana, bez resursa, bez industrije, vrlo ranjiva u uslovima krize, i vrijeme da se svi okupimo oko, ja mislim, najvažnijeg cilja, očuvanja mira, bezbjednosti u Crnoj Gori u ratnim uslovima i očuvanja biološke i ekonomske supstance našeg naroda. Ja sam rekao da je Demokratski front u vladi, mi bi to uradili. Postoji i ustavni osnov i zakonski osnov, vlada vodi unutrašnju spoljnu politiku. Ovdje se radi o situaciji poremećaja na tržištu. Može slobodno se nazove i katastrofe. Dakle, ovo nije redovna situacija da bi se pozivali na postojeću zakonsku regulativu. Postoji, naravno, vlada može svojim uredbama da reguliše unutrašnju i spoljnu politiku. Ideja je bila da se zamrznu cijene, moj predlog je bio da se zamrznu cijene goriva, osnovnih životnih namirnica, a da se kompanijama koje se bave prometom goriva i distribucijom goriva iz budžeta da ta subvencija koju država naplaćuje sa ovim cijenama goriva, znači vrlo jednostavno. Država ne smije da šteti, da ugrožava privatni kapital i da svojim mjerama i svojim odlukama, da kažem, pravi neke nacionalizacije, eksproprijacije ili ugrožava pozicije na tržištu privatnim kompanijama, dok se ne uvede vanredno stanje. A samo da vas podsjetim, je li vlada Duška Markovića u slučaju pandemije formirala koordinaciono tijelo? Je li išla u Skupštinu sa zakonima? Ne, to koordinaciono tijelo je čak zabranjivalo kretanje u zemlji, zabranjivalo poslovnu aktivnost, uticala na privrednu aktivnost odlukama koordinacionog tijela, je li tako? A nije bilo proglašeno vanredno stanje koje jedino daje ustavnu mogućnost da se to radi. Dakle, naravno, ja sam to kritikovao jer sam mislio da su kršena ljudska prava, ali u svakom slučaju vlada je procijenila da je javni interes, zdravlje stanovništva, važnije od poštovanja ustava čak, i donijela je odluke od jednog tijela koje čak nije ni vlada, nego koordinacionalno tijelo. Čak nisu ni uredbe pravili, nego su donosili odluke. Zabrana kretanja, policijski čas, zatvaranje firmi, zabrana ulazaka. Škrčila je masovno ljudska prava, ali je za to koristila, da kažem, argumente javnog interesa ugrožavanja zdravstva. Naravno, zato sam ja bio žrtva tih mjera i jedini sam političar koji je bio pod policijskom pratnjom tada prosljeđen sa svojom suprugom u karantini, iako smo bili zdravi, bez ikakvih simptoma, nismo bili pozitivni, ali smo kao primjer poslati u Sutomore, u odmaralište Crvenog krsta, da odmorimo 15 dana, bez, dakle, ikakvog zakona i bez ikakvih zakonskih i ustavnih ovlašćenja. Ovo navodim kao primjer, dakle, da pokažem da je stav ministara neiskusnih, dosta mladih, a moram reći nekompetentnih za ove uslove, i stav URE je netačan, da je to politički marketing za izbore u Beranama. Zašto traži URA da zakaže Strahinja Bulajić Skupštinu? Zato da bi se izabrao predsjednik Skupštine i izabrala manjinska vlada. To nema veze sa cijenama goriva i sa cijenama osnovnih životnih namirnica. Evo, ja vam kažem da je DF u vladi, danas bi limitirali to, i onda privatnim kompanijama subvenciju dali iz budžeta za iznos koji vlada svakako planira da smanji tih 40 centi zakonom, mi bi im dali subvenciju dok se ne steknu političke uslove, se zakaže Skupština. Prema tome, jasno je da postoje, naravno, mogli bi o detaljima i o zakonu o unutrašnjoj trgovini i o zakonu o, ne znam, vanrednim situacijama i o zakonu o spašavanjima. Jasno je da se u Crnoj Gori cijene mijenjuju ne zbog tržišnih promjena, već zbog rata u Evropi. Znači, već možemo da razmišljamo čak i da proglasimo vanredno stanje u Crnoj Gori
da uvedemo, da formiramo ratnu vladu i da počnemo da razmišljamo o ratnoj ekonomiji, a to su robne rezerve, to su bonovi, to je ograničavanje cijena, to je korišćenja, recimo, imovine privatnih kompanija u cilju zbrinjavanja izbjeglica ili drugih problema koji se mogu javiti u uslovima ratnog stanja, ulaganje u vojsku, ulaganje u policiju, moramo napraviti novi budžet. Pa zar mislite vi da se ovakvim anomalijama može da funkcioniše budžet koji je usvojen bez ovih vrlo bitnih faktora koji se desaju u Crnoj Gori? Prema tome, stvari treba posmatrati sa geopolitičkog aspekta, ne zato što sad mi Crnogorci volimo da se bavimo geopolitikom, nego što dešavanje u Europi proizvode konkretne negativne posljedice na život naših ljudi i na bezbjednost naših ljudi i na ekonomsku supstancu. Moramo pokazati solidarnost i moramo pokazati svijest da nam je u ovom trenutku potrebno nacionalno jedinstvo. Ako sad Dritan misli da je najvažnije da se ostvari njegov dječački san da bude premijer i da ga glasa DPS i zato što on voli Mila i Milo voli njega, ja mislim da su to opasne zablude i da te zablude će proizvesti velike štete po interese građana i države Crne Gore. Ali na kraju krajeva ja imam odgovornost za svoje izrečene riječi i Demokratski front je od početka pokazivao ozbiljnost, odgovornost i upozoravao na posljedice ovih anomalija koje su strukturne i neće kratko trajati.